Kada sam prije tri dana vidio izjavu britanske ambasadorke gospođe Medox da svi treba da čestitamo na akciji tužilaštva i specijalnog policijskog odeljenja, a koja se odnosila na hapšenje Mila Božovića, znao sam da i žalbe i rešenja o pritvoru će se donositi u britanskoj ambasadi, a da će se i suđenje vjerovatno paralelno održavati u britanskoj ambasadi, kao što bi mogao i nastavak našeg suđenja za državni udar da bude u britanskoj ambasadi. Zamislite sad našeg ambasadora u Londonu, vjerujte, ja ne znam ni kako se zove, da preko reda pokuša da kupi kilo hljeba i konzervu tunjevine. A njega bi prvo pretukli u toj prodavnici, a onda bi ga bacili u Temzu. Međutim, kod nas je sasvim normalno i sasvim je logično da britanska ambasadorka saopšti jedan veoma uznemirujući stav, a to je da mi treba da podržimo akciju tužilaštva iako nismo vidjeli nikakve dokaze koji idu u pravcu naredbe o proširenju istrage. Naravno, nisam ja za to da mi gospođu Medox bačam u moraču, niti da je fizički maltretiramo, ali treba da joj pošaljemo poruku, makar mi odavde koji su predstavnici Demokratskog fronta, da smo mi nekakva nezavisna država i da bi bilo primjereno da, ako već ne zna šta će da radi, neka prevodi Šekspira na srpski jezik ili neka se zagovara nekim bazarima i sajmovima i evo sad neka obilazi plaže, da nas pusti da stvaramo ovu državu onako kako smo mi zamislili na osnovu izborne volje građana. Jer bilo bi vrlo problematično ukoliko gospođa Medox nastavi da se oglašava vezano za ovaj slučaj i za ostale slučajeve, jer ćemo onda mi iz Demokratskog fronta uz pomoć naših advokata žalbe, podneske direktno nositi njoj. Pravac u ambasadu, pa neka ona odlučuje ko treba da bude na slobodi, a ko treba da bude u zatvoru, jer je ona mnogo zabrinuta za evropski put Crne Gore. Ona koja predstavlja državu koja je izašla iz Evropske unije, pogibe da mi uđemo u Evropsku uniju. Ja mislim, gospodine Abazoviću, podijelili ste tih državljanstava, što Rusima, što Čečenima, Kirgistancima, Azerbejdžancima, ne znam kome niste, dodijelite i njoj crnogorsko državljanstvo, pa da je biramo za vrhovnog državnog tužioca. Nije kasno. Nije kasno, ona može da konkuriše. A pošto nam cveta povjerenje u bezbjednosne institucije, napraviću samo jednu malu digresiju, gospodine Abazoviću i gospodine Adžiću, ako je sve to tako, zašto ne možemo da novoizabranog predsjednika Crne Gore inaugurišemo na Cetinju? Mi ćemo prije pobjediti na Euroviziji nego što će se predsjednik Crne Gore inaugurisati na Cetinju. Ja mislim da to nije stav dominantan građana Cetinje, a i da jeste, objasnite mi kakva je ovo država u kojoj je Cetinje prijestolnica po zakonu i po ustavu, a i po budžetu, naravno, jer izdvajamo najveća sredstva za Cetinje, a tamo ne može gospodin Milatović da se inauguriše, a mitropolit treba da bude čovjek koji je bio u 63. padobranskoj da bi mogao da sleti i inauguriše se u Cetinskom manastiru. I kao što reče gospodin Abazović, lakše upadaju ovi ljudi s kapuljačama na Cetinje nego što upada novizobrani predsjednik države i mitropolit i patrijarh. Mislim da bi vrlo važno bilo da čujemo i mišljenje tužilaštva vezano za ova saznanja da se na Cetinju ne može izvršiti inauguracije, pa da palimo helikopter i da zamolimo ovu gospođu Medox, neka nam Britanci pošalju jedan helikopter
za potrebe inauguracije Jakova Milatovića. On je njihov đak, Oxford, Cambridge i itd. Znači da imamo makar neku sad podršku, da ne bude samo da se oglašava oko slučajeva. Ja vjerujem, gospodine Novoviću, u nevinost Mila Božovića, sve dok ne budem vidio konkretne i neoborive materijalne dokaze koji ga povezuju sa Radojem Zvicerom, Ljubom Milovićem i ostalim članovima organizovane kriminalne grupe za koje ga tereti tužilaštvo, odnosno sumnjiči da je učestvovao u njenom stvaranju. I volio bih, pošto postupak nije tajan, da mi vi, gospodin Šuković, odgovorite na nekoliko mojih dilema. Prva je, da li je posjedovanje kriptovanog telefona i te Sky aplikacije krivično djelo? Ja da znam, nije. Ako je krivično djelo, onda bi prvi trebalo bude uhapšen gospodin Abazović. On je imao kriptovani telefon, sam je to priznao. E ako je posjedovanje Sky aplikacije i kriptovanog telefona krivično djelo i dovoljno za osnov sumnje, onda je neophodno da izmijenimo krivični zakonik. Naravno, vi ćete mi reći, nije krivično djelo, ali jeste krivično djelo ako se koristi za vršenje krivičnog djela, što donekle mogu da razumijem, ali je vrlo važno da razjasnimo tu dilemu pred crnogorskom javnošću. Pošto je postupak tajan, ja sam imao uvid u naredbu o istrazi i moram vam reći da je ova naredba o istrazi skandalozna, kontradiktorna i uvešće vas u velike i ozbiljne probleme. Po ovoj naredbi, gospodine Novoviću, ja sam došao do zaključka da je Milo Božović bio ubačeni DPS-ovac u redovima Demokratskog fronta sa ciljem da pomogne DPS-u na parlamentarnim izborima na način što će ih pobijediti 2020. i što će ih pobijediti u oktobru 2022. sa preko 50% osvojenih glasova, jer je koristio ovaj kavački klan koji je, zna se kome, blizak Demokratskoj partiji socijalista, kako bi pobijedio istu tu Demokratsku partiju socijalista. Nadalje, ovdje ispada da je Milo Božović bio i ubačeni škaljarac u redovima Kavčana ili ubačeni Kavčanin u redovima škaljaraca. I to se sve zaključuje na osnovu ovih šema komunikacija koje sam ja vidio u ovoj naredbi o istrazi i zato vas pozivam, znači, da dekontaminirate ovaj postupak tako što ćete dozvoliti uvid u spise predmeta advokatima Mila Božovića. Obavještavam javnost da je rešenje koje je donio gospodin Vukotić, postupajući specijalni državni tužilac u ovom slučaju, da se odbije mogućnost Miru Jovanoviću da napravi uvid u spise predmeta, iako je predmet tajan. Istraga nije, iako je predmet javan. Znači, istraga nije tajna. Istraga nije tajna. Što znači da se tužilaštvo u ovom slučaju ponaša isto kao Milivoje Katnić u slučaju za državni udar. Ako tužilaštvo nema šta da krije, a postupak je javan, dajte sve te dokaze koje imate protiv Mila Božovića, da ga i mi onda osudimo. I da kažemo da on treba da odgovara. Ja sam se nagledao u svom krivično-pravnom životu krečenja i farbanja dokaza. I mislim da ne bi dobro bilo da tužilaštvo posegne za istim metodama koje je koristio Milivoje Katnić i Saša Čađenović. Demantovaćete me ako omogućite Miru Jovanoviću uvid u spise predmeta. I nije pošteno, gospodine Novoviću, da postupajući tužilac, gospodin Vukotić, rešenje Miru Jovanoviću koji se nalazi u Podgorici, čiji broj telefona ima, ima mail adresu, šalje na njegovu kancelariju u Novi Sad i to poštom. A Miroje Jovanović je više u tužilaštvu od pojedinih postupajućih tužilaca. I svi znaju njegov broj telefona i svi znaju da je on trenutno u Podgorici, da je pisao žalbe i da je tražio da mu se omogući uvid u spise predmeta. Dakle, ja vas pozivam, vjerujući da nemate sve informacije i vjerujući da niste
u potpunosti ispratili ovaj postupak protiv Mila Božovića, ne da kršite zakon, već da u skladu sa zakonom omogućite uvid u spise predmeta. Jer obrazloženje, omogućit ćemo uvid u spise predmeta kad se uhapse Milović, Zvicer i ostali, znate šta to znači? 100 godina samoće. On nikad neće izaći iz istražnog zatvora ako se bude čekalo da se uhapse Milović, Zvicer i ostali za koga ga vezuju da je učestvovao u stvaranju organizovane kriminalne grupe. Takođe, ja sam svjedok i oštećen u postupku zloupotreba od strane Agencije za nacionalnu bezbjednost i tadašnjeg direktora Dejana Peruničića, koji je zloupotrebio svoju funkciju prateći dominantno Andriju Mandića i mene, u svo uvažavanje svih ostalih kolega. Mi smo na nelegitimnim mjerama tajnog nadzora od 2015. godine, ali je i fizički pratio Mila Božovića u tom periodu u kojem ga naredba o istrazi sumnjiči da je učestvovao u stvaranju organizovane kriminalne grupe. I mi smo kao članovi odbora imali priliku da vidimo šta je to Agencija za nacionalnu bezbjednost našla za Mila Božovića, a ja vam tvrdim, a vi možete da ostvarite uvid, da je to sprdnja i da je to zastiđe što je radila Agencija za nacionalnu bezbjednost u tom predmetu i tom slučaju Mila Božovića i tim službenim zabilješkama. Uostalom, zbog toga se i sudi gospodinu Peruničiću. Dakle, nije objašnjivo i nije logično da Agencija za nacionalnu bezbjednost sve vrijeme fizički prati Mila Božovića, baš u periodu kada ga tužilaštvo sumnjiči da je izvršio ozbiljna krivična djela stavljanja, proizvodnje i stavljanja u promet opojnih droga. E, nemoguće da naša Agencija za nacionalnu bezbjednost nije mogla da evidentira makar jedan jedini dokaz. Nemoguće. Ja, gospodine Novoviću, sam vam saopštio, dok ne vidim dokaze, ja vjerujem Milu Božoviću. Dalje, želio bih da mi objasnite kako je moguće da vi naredbu o istrazi donosite 11. aprila, u toj naredbi o istrazi se pozivate na naredbu od 27. januara i za dva dana otpočinje akcija na osnovu dvije službene zabilješke koje je napravilo specijalno policijsko odeljenje. Da mi nađete uporište u zakoniku o krivičnom postupku, jer za neke druge slučajeve, gdje već godinu i po imamo i transkripte, imamo fotografije, imamo sve, nema nikakvih ni dopuna naredbi o istrazi, niti ima hapšenje i procesuiranje ljudi koji su prepoznatljivi da su vezani za kavački klan. Znači, vi podatke iz Europola dobijate 11. aprila, a 13. aprila, nakon dvije napisane službene zabilješke, kreće akcija protiv Mila Božovića. Zašto ga niste uhapsili kao Petra Lazovića? Petar Lazović se ošetao u centar bezbjednosti i tamo su ga odveli u specijalno policijsko odjeljenje, kasnije kod specijalnog državnog tužioca. Mislim da je Milo Božović dosadašnjim svojim životom pokazao da nema namjeru da bježi, da se skriva, i mislim da ste mogli da ga pozovete na saslušanje i da mu nakon saslušanja odredite pritvor, jer evo imamo slučaj Petra Lazovića koji je sam pošao tamo, razgovarao i na kraju je procesuiran od specijalnog policijskog odjeljenja. Također, ja bih želio, gospodine Novoviću, da mi objasnite zašto u naredbi o istrazi ne postoji PIN kod za koji se vezuje Milo Božović, ali postoji u rešenjima o pritvoru jednom i drugom gospodina istražnog sudije Šćepanovića i gospodina Zorana Radovića. Oni se tu pozivaju na izvjesni PIN kod da je navodno pripadao Milu Božoviću, a gledajući ovu šemu komunikacije, dozvolite da sam, sudeći mi po višem sudu u ovih 5 godina, naučio ja da neke stvari povezujem, iskazujem ozbiljnu sumnju o tome da i sa procesne strane ovdje postoje ozbiljne nedostatnosti koje kontaminiraju ovaj postupak. E sad, ja ću vam postaviti nekoliko pitanja, možete da odgovorite, ne morate, uopšte nisu predmet tajnosti i dominantno se odnose na vas, gospodine Šukoviću. Da li ste vi poznavali Mila Božovića? Da li ste bili prijatelj sa njim? Da li ste pili kafu?
da li imate zajedničke poznanike, kumove, prijatelje i da li ste imali telefonsku komunikaciju, evo recimo u periodu od prve ove naredbe o istrazi 27. januara pa do 11. aprila. Nije nikako krivično djelo sjediti sa Milom Božovićem, ali ja mislim da ste vi, gospodine Šukoviću, u svo uvažavanje, se više gledali sa Milom Božovićem, imali komunikaciju sa njim, nego što sam imao ja, a eto, mogu sebe da smatram njegovim prijateljem. I ne mislim da je to krivično djelo, i niti smatram da ste napravili bilo šta što podliježe krivičnom zakoniku, ali onda se postavlja pitanje, ako ste vi imali sve ove informacije vezano za Mila Božovića, da li je bilo profesionalno, etički da imate onda, ne mogu sad reći svakodnevnu komunikaciju, ali redovnu komunikaciju, i da li ste recimo vi, gospodine Novoviću, sjedili sa Milom Božovićem nekad, popili kafu, razgovarali na različite teme. Ne mislim da je to, ponavljam, još jednom krivično djelo, ali mi je veoma bitno sa aspekta čitavog ambijenta i situacije u kojoj se nalazi i država Crna Gora i ovih potrebnih reformi u bezbjednosnom sektoru, da neke stvari najzad definišemo, da znamo šta može da bude krivično djelo, šta ne, i da povučemo granicu između poštovanja ZKP i krivičnog zakonika i eventualnih zloupotreba službenog položaja. Do tad, ja, gospodine Novoviću, više vjerujem Milu Božoviću nego specijalnom državnom tužilaštvu. Tako je, to je moje pravo, kao što je i vaše pravo da vjerujete gospodinu Jovanu Vukotiću. Vi ste tražili da on dođe u specijalno državno tužilaštvo. A znate zašto vjerujem više Milu Božoviću? Zato što smo kroz nešto slično prolazili Andrija Mandić i ja. I sad ću vas pitati, molim vas da mi date odgovor. Da li ste u saznanju da je u kancelariji specijalnog državnog tužioca Saše Čađanovića pronađen fajl pod oznakom Škart, u kome se nalaze pitanja i odgovori koje je on napisao i poslao Tobiju Kedmenu, advokatu Josefa Asada, kako bi optužio Andriju Mandića i mene, ali i ostale funkcionere Demokratskog fronta, da smo zajedno sa agentima GRU-a, FSB-a, CIA, Mossada, FBI-a i MI6-a učestvovali u izvođenju državnog udara na dan parlamentarnih izbora 16. oktobra. E, ja sam u posjedu tih dokumenata i evo sad ću da pokažem javnosti, prevedeno na srpski, 18 pitanja i odgovora koje je poslao Saša Čađenović Tobiju Kedmenu, koji su pronađeni u tužilaštvu, upućeni su gospođi Begović, vršiocu dužnosti VDT-a i šefu tužilačkog savjeta, koja uporno ćuti već dvije nedelje, i poslati su postupajućem tužiocu Jeleni Protić, koja je postupajući tužilac u državnom udaru. Posjetit ću vas, bila je postupajući tužilac kada sam ja pošao na robiju 7 mjeseci zatvora, pa je bila postupajući tužilac kada je poslala u zatvor Nikolu Boričića, pa je bila postupajući tužiocu Boričiću, pa je bila postupajući tužilac kada nikako nije mogla da otkrije one batinaše koji su prebijali mog vozača Dušana Kneževića, pa se je pravila potpuno neznavena kad je mene napao Nikolaj Dragović, sadašnji komunalni policajac, za vrijeme protesta i nanio mi teške tjelesne povrede. I ona je sad postupajući tužilac. A bila je postupajući tužilac i kad se je bila po kafanama po Zabijelu, znate? I ona je sad postupajući tužilac protiv nas. Ali ovo je samo jedna digresija. Evo sad ću da vam pročitam, recimo, pitanje broj 5 koje sastavlja Saša Čađenović i daje odgovor. Da li je još neko osim Arona Šaviva učestvovao u diskusijama u vezi sa vašim angažmanom? I Saša Čađenović odgovara. Razgovarao sam sa gospodinom Aronom Šavivom o angažovanju moje kompanije i sa nekim drugim ljudima iz Demokratskog fronta u Zagradi. Navesti imena lica za koje se sjeća da ih je kontaktirao. Dalje. Pitanje broj 9. Da li su se planovi evakuacije i izvlačenja odnosili na političare iz Demokratskog fronta? Da. Pitanje broj 12. S kim ste se sreli u Crnoj Gori, gdje i kada? U Crnu Goru sam išao 2 puta. Jednom u oktobru 2016. Prvi put sam ušao u Crnu Goru 10. oktobra 2016. I tada sam imao smještaj u Zagradi. Kaže
piše, navesti mjesto gdje je odsjeo i sa kim je komunicirao. Nakon toga sam izašao iz zemlje 16. oktobra u Albaniju i vratio se u Crnu Goru istog dana sa Aronom Šavivom. Ponovo sam napustio zemlju istog dana nakon što je javljeno da su neka lica uhapšena. Po 13. Da li se sastao sa predstavnicima Demokratskog fronta u Crnoj Gori? Kada sam došao u Crnu Goru, sreo sam se sa predstavnicima Demokratskog fronta sa u Zagrebu navesti imena. Mi smo vidjeli ovoga gospodina Asada, kada smo li Mahmatu Gandija kad vidjeli gospodine Novoviću, ali ovo piše specijalni tužilac Saša Čađenović. Brojče, pitanje 16. Kada ste u oktobru 2016. došli u Crnu Goru, sa kim ste kontaktirali, sa kim ste se sreli, o čemu ste razgovarali? I sad odgovara Saša Čađenović opet. Kada sam došao u Crnu Goru, sačekali su me ljudi iz Demokratskog fronta, razgovarao sam sa navesti imena i pokazuje slike. E, gledajte sad gospodine Novoviću, Saša Čađenović šalje fotografije sa vozačke dozvole Andrije Mandića, Tobiju Kedmenu, da ih proslijedi, ja sad, nas sad upozna, jako smo ga ovdje dočekivali, Jova Vučurovića, vidite, Slavena Radunovića, vidite, onda idemo dalje, Mića Đukanovića, evo, onda idemo dalje, Mihajla Čađenovića, vidite, Peđe Bulatovića, vidite, Nebojša Medovića, vidite, Koče pokojnog Pavlovića, vidite, evo je, vidite, ja sam ovdje imao kostu na lokna, niko mi ne vjeruje da sam imao kostu na lokna, evo i mene ovdje, vidite, i evo ga i pokojni Janko Učinić. I evo ga, profesor Branko Radulović, vidite, ima i bolji brkovi kostu ovdje na ovoj fotografiji. E, ovo radi specijalni državni tužilac i traži od ovog Asada da upre prstom u nas, inače će pokrenuti postupak i protiv njega i protiv članova njegove porice. I gledajte, pitanje 18, gospodine Abazoviću, pošto ste sad vi ključni ruski eksponenti, jer ste probili sankcije i otvorili votku Beluga u Nikšiću. Broj 18 kaže, da li ste bili svjesni da je ruska vojna služba GRU bila umiješana u događaj u Crnoj Gori? Ja i moja kompanija smo angažovani da pružamo usluge kojima se obično bavim. I ni u jednom trenutku mi nije rečeno, niti sam mogao znati da je ruska vojna služba ili ruska država bila umiješana u sve to, inače nikad ne bih prihvatio posao. To kaže Saša Čađenović za Joseph Asad. A pošto Asad sve to odbija, šta radi Saša Čađenović i Milivoj Katnić? Podižu naredbu istrazi protiv Josepha Asada i još 10 agenata bivših CIA, Mossada, MI6-a i FBI-a i određuje im pritvor istražni sudija Bašović i oni sad, iako bi došli u Crnu Goru, bili bi uhapšeni. I nije ni to sporno, gospodine Novoviću, ali je sporno što tužilaštvo ćuti danima na ono što ja prezentujem crnogorskoj javnosti, da je u kabinetu Saše Čađenovića pronađen ovaj dokument, poslat vršiocu dužnosti vrhovnog državnog tužioca gospođi Begović, tužilački savjet godinu i po ne postupa po našim pritužbama i sad očekujete od mene i poslato je ovoj gospođi Protić, koja je postupujući tužilac protiv nas, i sad očekujete od mene da ja više vjerujem tužilaštvu nego da vjerujem Milu Božoviću, imajući u vidu da ne dozvoljavate da vidimo uvid u spise, ne vi, nego ne dozvoljava gospodin Vukotić, da vidimo uvid u spise predmeta. Ako je Milo Božović kriv, dajte po kratkom postupku, pokažite dokaze, neka počne suđenje, podignite optužnicu i završava se čitav posao što se tiče njegovog kriminalnog udruživanja u ovoj grupi. I mislim da je to pošteno. Evo, nek suđenje bude javno. Neka bude suđenje javno i Vesni Medenici. Neka bude suđenje javno i Blanu. Isto kao što je bilo javno Andriji Mandiću i meni. Nek svi vide dokaze koji postoje vezano za ovu organizovanu kriminalnu grupu. Dotad, gospodine Novoviću, ja iskazujem ozbiljne sumnje i rezerve da se radi o jednom motivisanom političkom postupku za koji je zainteresovana dominantnom britanska ambasada i ova gospođa Medox i o postupku koji treba da favorizuje određene političke grupacije kako bi Demokratski front na izborima 11. juna bio van mogućnosti da odlučuje kako će se sastavljati vlada, jer je jasno da Demokratski front neće odustati od onih principa i programskih postulata za koje smo se zalagali, a takvi ne trebamo britanskoj ambasadi. Ali iskreno da vam budem, baš me briga, trebam li ja britanskoj ambasadi, meni je važno ono što misle građani Crne Gore i da bi potpuno dekontaminirali ovaj slučaj, da ga nazovem
Milo Božović, mislim da je i u vašem interesu, u interesu crnogorske javnosti, da omogućite za početak uvid u spise predmeta i da vam se ja javno izvinim ako budem pogriješio u ovim sumnjama koje sam izrekao na račun postupajućeg tužioca.